Strelci jedinstva iz Stare Pazove u posljednja tri mjeseca zabeležili su odlične rezultate na domaćim i međunarodnim takmičenjima. Vazdušna sezona startovala je početkom oktobra memorijalnim turnirom u Beogradu, na kojem je učestvovalo čak 115 takmičara iz 9 zemalja, kada se Marija Malić okitila sa 2 srebrne medalje. Sezona mi je krenula jako fino. Zatim smo imali prvo kolo Kupa Srbije gdje sam ja pucala jedan izuzetan rezultat, ali nisam osvojila zlatnu medalju, već bronzanu, ali bih ja izvojila taj rezultat kao jedan vrlo kvalitetan i ja sam jako zadovoljna s tim rezultatom. Također, nakon toga imali smo takmičenje u Splitu. Ja u Split inače jako volim da idem, to nam je jedno tradicionalno takmičenje koje se održava svake godine i tamo se uglavnom okupljamo. To nam je prvo neko, da kažem, međunarodno takmičenje gdje se svi poslije te pauze vidimo. Tako da, eto, nosim sjajne utiske iz tog takmičenja, tamo sam bila treća seniorka. Aleksandra Havran istakla je da je sezonu započela nešto lošije u odnosu na prethodnu, osvojuši po jednu bronzanu i srebrnu medalju, kao i 2 četvrta mesta, te da su treninzi u punom jeku, a da je uslovima u klubu izuzetno zadovoljna. Najviše za evropsko, koje je u februaru, tako da se za to spremam i treniram. Veoma sam zadovoljna, treniramo svaki dan, trudimo se. Šta strelce očekuje u narednom periodu i na kojim će sve takmičenjima učestvovati, najavio nam je trener Saša Iker. Narednog vikenda očekuje nas treće kolo Lige Vojvodine u Zrenjaninu, naredni vikend drugo kolo Kupa Srbije u Nišu i nakon toga najbitnija takmičenja za ovu godinu, to su 3 međunarodna turnira u Zagrebu, Beogradu i Osijeku, od kojih će vjerojatno da zavisi sastav reprezentacije za narednu godinu. Od naredne godine pravila za ulazak u reprezentaciju bit će promijenjena, a jedna od najvećih razlika jeste činjenica da će u reprezentaciji moći da nastupi 5 strelaca u jednoj disciplini, dok se taj broj za juniorke povećava na 6, što svakako stvara veće šanse mladim strelcima kojih je u posljednje vrijeme sve više.